Prilikom donošenja zakonodavstva, europske institucije moraju poštovati pravo Unije. Ako osoba ili poduzeće na koje se odnosi unijina odluka smatra da pravo nije poštovano, to pitanje može se podnijeti sudu Europske unije. Te predmete saslušava Opći sud, koji je osnovan 1989. godine kako bi se poboljšala sudska zaštita građana i poduzeća. Taj sud bavi se područjima poput tržišnog natjecanja, zaštite okoliša, javnog zdravlja, žigova i transparentnosti, koja sva mogu utjecati na pojedince ili poduzeća. Primjerice, u jednoj poznatoj presudi sud je potvrdio kaznu od gotovo pola milijarde eura izrečenu Microsoftu zbog povrede unijinih pravila o tržišnom natjecanju. U jednoj drugoj presudi Opći sud potvrdio je da države mogu zahtijevati da se sve utakmice svjetskog i europskog nogometnog prvenstva u javnom interesu moraju televizijski prenositi u nekodiranom obliku. Međutim, nije da sud samo potvrđuje odluke koje donosi Europska unija, nego u mnogim slučajevima poništava odluke koje su donijele njezine druge institucije. To je bio slučaj u nizu presuda o spajanjima i preuzimanjima društava kojima se osiguralo da komisija od sada više pazi na ekonomske posljedice spajanja kada donosi svoju odluku. Opći sud također je smatrao institucije Unije odgovornima, zahtijevajući da poštuju temeljna prava građana, tako da osiguraju da se poštuje pravo osobe da bude informirana zašto je u vezi s njom donesena neka odluka i da se naše pravo pristupa dokumentima Unije uskraćuje samo u ograničenim okolnostima. Na taj način Opći sud osigurava da Europska unija poštuje vlastita pravila i da i dalje bude organizacija utemeljena na vladavini prava.